H&M, New Yorker, Tom Taylor, Deichmann na proleće konačno stižu i u Suboticu. Polaganjem kamena temeljca u Subotici je zvanično počela izgradnja prvog retail parka Shopee. U Subotici sinoć počeo sastanak ekspertske i međuresorne radne grupe za izradu dokumenta Strategija za inkluziju Roma u Republici Srbiji od 2015. do 2025. Udruženje žena Srbije i Rusije Sveta Matrona uručilo donaciju u vidu prehrambenih namirnica, sredstava za održavanje lične higijene i pelena Domu za decu ometenu u razvoju Kolevka. U prostorijama Gradskog udruženja penzionera tokom ove nedelje održava se prva digitalna radionica za starije, koju pohađa 20 polaznika. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. H&M, New Yorker, Tom Taylor, Deichmann na proleće konačno stižu i u Suboticu. Polaganjem kamena temeljca u Subotici je zvanično počela izgradnja prvog retail centra Shopee, u koji će beogradska kompanija MPC Properties uložiti 10 miliona evra i zahvaljujući kojem će biti otvoreno 250 radnih mesta. Kako je najavljeno, radovi će biti okončani do kraja godine, a samo otvaranje zakazano je za proleće naredne. U ovom centru, koji će se nalaziti na Segedinskom putu kod Veterinarskog instituta, Subotičanima i ostalim stanovnicima Severne Bačke biće na raspolaganju 10.000 metara poslovnih prostora u koje će se useliti 20 atraktivnih imena iz sveta mode, a odmah u susedstvu planirano je otvaranje marketa Lidl. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej i predstavnik kompanije MPC Properties Tomas Vilacen svečano su položili kamen temeljac na mesto izgradnje prvog retail parka u Subotici, Shopee. Od proleća naredne godine, na površini od 10.000 kvadrata i uz 300 parking mesta, Subotičani će moći da kupuju proizvode više od 20 svetskih i domaćih brendova. Objekat vredan 10 miliona evra gradi subotički SMB. I'm hereby also inviting you. Hteo bih pre svega još jednom da se zahvalim gospodinu Maglaju i lokalnoj upravi grada Subotice na dobroj saradnji. Sledeće godine u proleće, tačnije 17. marta, će biti otvaranje, prisustvovaće čin otvaranja ovog objekta, retail parka Shopee. Do tada ćemo uložiti maksimalne napore kako bismo Subotici i njenim građanima obezbedili centar moderne kupovine koji će uskoro postati sastavni deo grada. Gradonačelnik Maglej naglašava da će ovim Subotica dobiti prvi moderan tržni centar u kojem će posao naći 250 radnika, te da zahvaljujući ovom centru Subotičani više neće morati pomenute brendove da kupuju u Mađarskoj ili Novom Sadu i Beogradu. Mislim da je to jedan od prvih koraka da se napravi jedno probeljivanje trgovine u Subotici, da se uvedu u zakonske okvire, jer znamo da smo do sada imali jednu situaciju, ili imamo jednu situaciju gde imamo velike količine robe koje ulaze u Suboticu na crno, bez plaćanja carina, bez plaćanja PDV-a, i mislim da će to polako doprinuti tome da u sledećim godinama ovde u Subotici se isto tako uvede u red što se tiče trgovine sa robom široke potrošnje, posebno sa što se tiče markiranih firmi. Ovo će biti prvi u nizu Shopee retail parkova u portfoliju kompanije MPC Properties, u kojem se nalaze Ušće i IMO shopping i outlet centri. Konačno je usvojen Tijanin zakon. Potragu za nestalim licima policija će počinjati bez odlaganja po prijavi nestanka. Utvrđeno je izmenama zakona o policiji koje je usvojila Skupština Srbije. U zakonu koji je izmenjen, a koji će stupiti na snagu narednog dana od objavljivanja u službenom glasniku, predviđeno je da je policija dužna da u buduće u slučajevima nestanka lica bez odlaganja koristi raspoložive mere i radnje po prijavi nestanka, što bi trebalo da obezbedi efikasnost policijskih istraga otmica i nestanka maloletnika u skladu sa javnosti poznatim Tijaninim zakonom.
Izmene zakona o policiji, za koje je glasalo 183 poslanika, dok je jedan bio protiv, trebalo bi da doprinesu pravnoj sigurnosti jer omogućavaju efikasniju organizaciju MUP-a i postupanje u slučajevima prijave nestanka lica, kao i hitno reagovanje u situacijama povećanog rizika. Precizirane su i procedure za angažovanje specijalnih i posebnih jedinica. Postupanje policije u stanju povećanog rizika, koje zahteva delimičnu ili punu pripravnost policijskih službenika na delu Srbije. Predviđeno je da ministar na predlog direktora policije u takvim situacijama i događajima nalaže izvršavanje zadataka prilagođenih nastalim potrebama. Izmene zakona predviđaju stvaranje sektora za ljudske resurse i za strateško planiranje, međunarodnu saradnju i evropske integracije s obzirom na obaveze iz poglavlja 24 u pregovorima sa Evropskom unijom. Detaljnije je razrađena odredba o bezbedonosnoj proveri, a predviđeno je da se ona vrši i na osnovu zahteva drugog organa. Izmenama zakona predviđen je osnov za penzionisanje određenog broja ljudi u MUP-u koji su u svojoj karijeri radili na izuzetno teškim poslovima i to pre ispunjenja opštih uslova za sticanje starosne penzije, a koji imaju navršenih 52 godine života i 30 godina efektivnog rada na tim poslovima. A u Subotici je sinoć počeo sastanak ekspertske i međuresorne radne grupe za izradu dokumenta Strategija za inkluziju Roma u Republici Srbiji od 2015. do 2025. Tokom dva dana predstavnici vladinog i nevladinog centra vodit će dijalog po pitanju upravljanja, praćenja, finansiranja strategije u mnogim oblastima svakodnevnog života Roma u Srbiji. Njihov cilj je da strategija, nakon izrade i usvajanja, ne ostane mrtvo slovo na papiru, već da se definisanjem jasnih ciljeva i mehanizama za njihovo ostvarenje postignu rezultati u uključivanju Roma u srpsko društvo u mnogo većoj meri nego danas. Šef ekspertske grupe za izradu strategije inkluzije Roma do 2025. Goran Bašić ocenio je da će taj dokument ostati mrtvo slovo na papiru ukoliko se ne obezbede mehanizmi za njeno sprovođenje. On je na otvaranju sastanka ekspertske i međuresorne radne grupe za izradu ovog dokumenta rekao da će se u slučaju njene primjene truditi da iskoriste sve ono što se može aktivirati u sistemu kako bi sistem radio za Rome. Ukoliko primenimo ovu strategiju, a ono što ćemo se truditi to je da iskoristimo u sistemu sve ono što se može aktivirati tako da sistem radi za Rome. Ne da Romi rade za sistem i da fingiraju da postoji nekakav privid poboljšanja Roma, ne, nego da sistem radi za Rome, mislim da se na ekonomičan, racionalan način može očekivati da ta strategija u dogledno vreme da odgovarajuće rezultate. I da kad budemo merili za nekoliko godina, možemo reći da je ovaj strateški dokument bio bolji i delotvorniji nego prethodni. Državni sekretar u Ministarstvu rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja, Nenad Ivanišević, koji je i predsednik Saveta za unapređenje položaja Roma, rekao je da predstavnici vladinog i nevladinog sektora razgovaraju kako konačan tekst strategije ne bi bio mrtvo slovo na papiru, već živ dokument. Naša namera da to bude živ dokument pokazuje i to što je predsednik radne grupe, pre svega predsednik Nacionalnog savjeta Roma, a s druge strane najveće učešće u pisanju ovoga imaju nevladine organizacije koje imaju jednu fleksibilnost i jednu širinu. Mi hoćemo da iz Vlade Republike Srbije pokažemo da integracija Roma u srpsko društvo nije romsko pitanje, nego srpsko pitanje, pitanje kompletnog srpskog društva i da srpsko društvo mora da pokaže otvorenost ne samo za Rome, nego za sve svoje sugrađane bez obzira na svoju nacionalnu, versku ili seksualnu pripadnost. Među temama koje će biti obrađene su dileme u vezi sa modelom upravljanja, praćenja i finansiranja strategije, kao i nalazi i strateške mere u oblastima kao što su obrazovanje, zapošljavanje, stanovanje i zdravlje Roma. Udruženje žena Srbije i Rusije Sveta Matrona uručilo je donaciju u vidu prehrambenih namirnica, sredstava za održavanje lične higijene i pelena Domu za decu ometenu u razvoju Kolevka. Vrednost donacije, koju su obezbedila socijalno odgovorna preduzeća, je 176.000 dinara. U Domu za decu Kolevka na stalnom smeštaju nalazi se 167 dece, a rad ove ustanove dodatno je opterećen smeštajem maloletnih migranata i njihovih majki. Iako osnovano sa ciljem negovanja rusko-srpskog prijateljstva, Udruženje žena Srbije i Rusije Sveta Matrona iz Beograda, koje okuplja 40 članica, prošle godine započelo je svoju humanitarnu misiju pružanja pomoći onima kojima je neophodna. Osnovani smo prošle godine, za cilj smo imali da održimo srpsko-rusko prijateljstvo. Nakon stranišnjih poplava koje su se zadesile prošle godine, više smo krenuli humanitarno. Ovo je jedna za nas odlična akcija. Gospodin Milenko iz udruženja Beloruskog
se uputio na Kolevku. Pre Kolevke smo radili manastir Sveta Petka, gde se isto nalazi bolnica. Predstavnici udruženja Sveta Matrona su Domu za decu sa smetnjama Kolevka uručili donaciju u vidu prehrambenih namirnica, kućne hemije i sredstava za ličnu higijenu u ukupnoj vrednosti od 176.000 dinara. Prema rečima direktora ove ustanove Nenada Kozomore, donacija je veoma značajna jer Dom Kolevka prolazi kroz jedan od najtežih perioda zbog dodatnog opterećenja troškovima smeštaja i ishrane dece i njihovih roditelja iz migrantskih porodica. Tako da još jednom se zahvaljujem udruženju Matrona što su baš u ovom momentu pomogli, ali finansiranje dodatno vezano za ovo što sam malo pre rekao ne postoji od strane ni osnivača, ni grada, ni ministarstva. Od nove godine imali smo sada već blizu 80 korisnika migranata na smeštaju i to višednevno njihov boravak je bio. Računao sam da smo imali negde oko 600 dana. Ja bih hteo samo ispred Skupštine grada Subotice da se zahvalim Udruženju žena Srbije i Rusije zaista na ovom poklonu. Smatramo da je ovo dobar primjer i za druga udruženja da slede ovim putem, da dolaze u Suboticu na pravo mesto, u pravo vreme, u Kolevku, u Suboticu, da deca koja se nalaze ovde zaista imaju sve neophodne stvari i potrepštine. U Domu za decu sa smetnjama Kolevka na stalnom smeštaju je 167 dece sa smetnjama, dnevni boravak pohađa još 30 dece sa teritorije grada, dok je od 18. maja pod njihovim okriljem još 40 odraslih korisnika dnevnog boravka u Banijskoj. U ovoj ustanovi u dve smeštajne jedinice trenutno se nalazi 4 migranata, dece i njihovih majki. Vlada Srbije usvojila je strategiju za rešavanje pitanja izbeglica i interno raseljenih lica u Srbiji do 2020. Ciljevi strategije su da se obezbede uslovi za povratak izbeglica kao i omogućavanje lokalne integracije onih koji su odlučili da žive u Srbiji. Osim toga, strategija predviđa poboljšanje uslova za život interno raseljenih lica, saopšteno je nakon sednice vlade. Od 1991. godine državljanstvo Srbije i lična dokumenta steklo je više od 300.000 izbeglica. Na teritoriji centralne Srbije boravi i 204.000 interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Vlada je usvojila i predlog zakona o pretvaranju prava na korišćenje u pravo svojine na građevinskom zemljištu uz naknadu, čiji je najvažniji cilj okončanje svojinske transformacije u ovoj oblasti. U prostorijama Gradskog udruženja penzionera tokom ove nedelje održava se prva digitalna radionica za starije koju pohađa 20 polaznika. Cilj radionice je da pruži priliku starijim sugrađanima da upoznaju svet savremenih tehnologija i uvere se da je njihovo korišćenje vrlo jednostavno. Organizator projekta koji se sprovodi u 5 gradova Srbije je Organizacija za međugeneracijsku saradnju 35+. Naša sugrađanka Milica Paripović kaže da je vrlo zadovoljna znanjem koje je stekla na nekom od prvih časova u okviru digitalne radionice za starije. Milica je, kako kaže, posebno zainteresovana za korišćenje programa za komunikaciju jer joj omogućavaju kontakt sa članovima porodice koji žive u Australiji. Pa prvo da kažem da je ovo fantastična ideja organizatora, da se mi penzioneri i stariji sugrađani koji smo završili radni vek uključimo u nešto novo kao što je internet, koji ovde se čula reč bauk za sve nas. Meni je komunikacija, obzirom da mi je porodica u Australiji, meni je komunikacija sa svetom. Ovde sam naučila da i preko Facebooka mogu da razgovaram sa svojom ćerkom, a ne samo preko Skype-a. Digitalna radionica za starije čije održavanje podržava mobilni operator nastala je kao rezultat želje da se starijim osobama pruži prilika da za samo 5 dana savladaju osnovna znanja iz oblasti korišćenja računara, interneta, društvenih mreža i različitih digitalnih uređaja, kako bi bili u mogućnosti da brže dođu do željenih informacija u potpune slobodno vreme i budu u kontaktu sa prijateljima i rodbinom. U Gradskom udruženju penzionera petodnevnu radionicu pohađaju dve grupe od po 10 polaznika. U suštini nije toliko važan. Ono što je primarni cilj ovih radionica je da ljudi s trećeg doba, odnosno stari ljudi, razbiju onaj esencijalni strah koji imaju od digitalnih tehnologija koje je nekako uvrežen u našoj sredini. Ideja je da će oni da se oslobode i da pokušaju da sami istražuju rad na računarima,
pametnim telefonima i tabletima. Ono što mi kroz radionicu prolazimo, to su osnove rada u Windowsu, osnove rada Office paketa, odnosno pitanje kog naravno Word, Microsoft Word, rad u tekstualnim dokumentima, obrada teksta. Ono što ih naravno najviše zanima, to je pretraga interneta, znači pravilna pretraga interneta, programi za pretragu interneta, zatim otvaranje elektronske pošte i korišćenje elektronske pošte. Projekat održavanja digitalnih radionica za starije će biti sproveden u 5 gradova u našoj zemlji, te će na taj način biti organizovana obuka za 100 starijih sugrađana. Radionicu je uz podršku pokreta Treće doba Srbije organizovala organizacija za međugeneracijsku saradnju 35+. Poreska uprava saopštila je da je od 11. jula pojačala kontrolu prometa i izdavanja fiskalnih računa kao nastavak borbe protiv sive ekonomije, a kontrola fiskalnih kasa radi se i vikendom. Pojačane kontrole na terenu podrazumevaju angažovanje svih inspektora i rad van propisanog radnog vremena, odnosno i vikendom. Predmet kontrola je, osim evidentiranja prometa preko fiskalnih kasa, i radno-pravni status angažovanih radnika, piše u saopštenju. Po podacima Poreske uprave, tokom proteklog vikenda, 11. i 12. jula, kontrolisan je 771 poreski obveznik, a nepravilnosti su utvrđene u 46,69% slučajeva. Prema ovim poreskim obveznicima primijenjene su mere iz nadležnosti Poreske uprave. Protiv 299 poreskih obveznika, kod kojih je utvrđeno da nisu poslovali u skladu s propisima, pokrenuli su prekršajni postupak, dok je privremena mera zabrane obavljanja delatnosti izrečena prema 232 obveznika, stoji u saopštenju. Poreska uprava, kako piše, periodično sprovodi intenzivnije kontrole na onim područjima gde se obaveza evidentiranja ne sprovodi u punom obimu, odnosno ne poštuju propisi. Procenat izdavanja fiskalnih računa u velikoj meri varira po tipu delatnosti, ali i po gradovima i opštinama. Pojačane kontrole kao vid borbe protiv sive ekonomije sprovodit će se dugoročno, poruka je Poreske uprave. Evropski san. 22. festival evropskog filma Palić. Od 18. do 24. jula. Preko 90 filmova u 10 festivalskih selekcija. www.palicfilmfestival.com. U okviru ovogodišnje takmičarske selekcije Paralele i sudari festivala evropskog filma Palić, koji će se održati od 18. do 24. jula, po rečima selektora Petra Mitrića, biće prikazan izbor od 10 filmova koji predstavlja putovanje kroz savremenu produkciju geografskog, sociološkog i istorijskog prostora Istočne Evrope. Selekciju Paralele i sudari otvorit će Priviđenje Sabolča Hajdua, prvi put predstavljen na posljednjem izdanju filmskog festivala u Torontu. U ovom programu učestvovaće i rumunski film Sprat niže, koji je prikazan na ovogodišnjem Međunarodnom filmskom festivalu u Kanu, kao i Aferim, za koji je rumunski reditelj Radu Jude na Međunarodnom filmskom festivalu u Berlinu dobio Srebrnog medveda za najbolju režiju. Poslastica ovog programa biće i domaći naslov Bez stepenika Marka Novakovića. Program Paralele i sudari je posvećen istočnoevropskom filmu. Jedan je od retkih takvih programa uopšte u Evropi, pošto Istočna Evropa ima neke sasvim drugačije tokove i ne dolazi toliko do publike u odnosu na ostale tokove evropskog filma. Ove godine prikazujemo 10 filmova u takmičenju i jedan van konkurencije. Van konkurencije je film našeg sugrađanina Branka Ištončića, film Most na kraju svijeta, koji je koprodukcija Hrvatske, Bosne, Srbije i Francuske. Da. Osim toga imamo jednu svjetsku premijeru, to je domaći film Bez stepenika. Autor je Marko Novaković, a u glavnoj ulozi je pokojni Vlastimir Đuza Stojljković i ispalo je da je ovo posljednji film koji je Đuza snimio, a ujedno je i prvi film u kojem igra glavnu ulogu. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 10 časova povremeno u Subotici, u Uskočkoj, Uralskoj, Vojvođanskoj, Mohačkoj, Obrenovačkoj, Rolana Romena, Velikokapilskoj, Bele Kuna, Mikloša Geršona, Dežea Forgača, Brestovačkoj i Riječkoj. Od 8 i 10 do 11 i 10, pardon, također povremeno struje neće biti u delovima ulica Lasla Gala, Španskih Boraca, Mohačkoj, Skojevskoj, Begejskoj, Balinta Vujkova, ulici Grožđa, Jabuka, zatim Uskočkoj, Narodnog fronta, Budvanskoj, Zlatiborskoj, Tivatskoj, Valjevskoj i Uralskoj.
Od 8.30 do 11.30 struje neće biti ni u Studeničkoj, Oromskoj, Balaža Viraga, deo Livke Šandora između 16. divizije i Bele Bartoka, deo Bele Bartoka između Studeničke i Livke Šandora i deo Eduarda Rusijana između Ljube Šercera i Livke Šandora. Od 9 do 11 struje neće biti ni u Šidskoj, Čačanskoj, Kozaračkoj između Šidske i Ozrenske i Kajmakčalanskoj, brojevi 1 i 3. Od 8.30 do 13 časova struje neće biti ni u Bačkim Vinogradima na 73. putu, kao i Bolmanskom putu sa okolnim salašima. Slede minuti posvećeni sportu. Tenis klub Palić spremno dočekuje još jedan teniski turnir za dame koji će se ove godine održati po 12. put. Po rečima organizatora, bit će ovo još jedna lepa prilika za sve ljubitelje tenisa da podrže devojke koje se bore da uđu u teniski svet. Svake godine sve je više uzbudljivih mečeva, to je i draž ovog turnira. Sve igračice se trude da daju svoj maksimum kako bi ostvarile što bolji rezultat. Nagradni fond turnira je 10.000 eura. Trebalo je svake godine skupiti ljude i podržati ovaj turnir. Mogu da vam kažem da i ove godine imamo dosta prijatelja, dosta sponzora, dosta ljudi koji ulažu, imamo dosta mladih igrača koji će verovatno do dana steći neku afirmaciju na Paliću. Dosta smo iskusni, vrlo smo uspešni. U ovakvim organizacijama više godina zaredom smo dobijali potvrde iz Teniskog saveza Srbije kao najbolje organizovan turnir ovog nivoa u Srbiji, što nam čini čast i zadovoljstvo, a opet pred nas stavlja i obavezu da svake godine budemo sve bolji i bolji. Ono što je bitno da zna, da javnost Subotička sad zna, da turnir počinje u subotu u 10 časova sa mečevima kvalifikacija, koje traju do ponedeljka, znači 3 dana zaredom su kvalifikacije. U ponedeljak se igraju finalni mečevi kvalifikacija, znači 8 najboljih takmičarki će izboriti pravo da nastupi u glavnom delu turnira. Fudbalski šampionat počinje ovog vikenda. Subotičani se u prvom kolu sastaju sa novim superligašem, ekipom iz Surdulice. Tokom pripremnog perioda Spartak je odigrao i nekoliko kontrolnih mečeva. Igrači su svesni koliko je važno ostvariti povoljan rezultat na početku sezone. Mislim da smo možda i najmlađa ekipa u ligi po proseku godina. Pa sad, da li je prednost, vidjet ćemo, je treba tu da neki igrači da, i ja sam među njima, treba malo utakmica da se stekne iskustva i neke rutine, i eto, ima tu par starijih koji nas malo guraju, i tako da nadamo se da će to dobro, da ispadne sve na dobro. Utakmica će biti odigrana u subotu 18. jula od 17. časova na gradskom stadionu. Igrači bi voleli da na početku nove fudbalske sezone imaju podršku sa tribina. Ekipa Surdulice, s njima smo igrali prošle godine kup utakmicu gde smo triumfovali, ali mislim da je sad za vikendom dolazi jedna potpuno druga ekipa, silno motivisana sigurno, dostave što bolji utisak, ušli su ove sezone u Superligu i otprilike znam da su doveli 1, 2, 3 iskusna igrača, što iz Radničkog, iz Niša, iz Donjeg Srema, i sigurno da nam neće biti lako, ali igramo u Subotici pred našim navijačima i nadam se trijumfu i lepom otvaranju ove sezone. Fudbalski klub Bačka spremno će dočekati početak novih obaveza. Naš najstariji klub u zemlji dobio je novčanu pomoć od Fudbalskog saveza Srbije. Uprava kluba na čelu sa predsjednikom Nemanjom Simovićem radi na adaptaciji infrastrukture. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i veoma toplo vreme. Duvaće slab južni vetar, minimalna temperatura 20, maksimalna dnevna 36 stepeni po Celzijusu. Dalje porast maksimalne dnevne temperature vazduha može usloviti pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim oboljenjima se savjetuje najviši stepen opreznosti. Najizraženije meteoropatske reakcije mogu biti umor, glavobolja i razdražljivost. Preporučuje se smanjenje fizičkih napora kao i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Još jednom gledamo najvažnije vesti.
H&M, New Yorker, Tom Taylor, Deichmann na proleće konačno stižu i u Suboticu. Polaganjem kamena temeljca u Subotici je zvanično počela izgradnja prvog retail parka Shopee. U Subotici sinoć počeo sastanak ekspertske i međuresorne radne grupe za izradu dokumenta Strategija za inkluziju Roma u Republici Srbiji od 2015. do 2025. Udruženje žena Srbije i Rusije Sveta Matrona uručilo donaciju u vidu prehrambenih namirnica, sredstava za održavanje lične higijene i pelena Domu za decu ometenu u razvoju Kolevka. U prostorijama Gradskog udruženja penzionera tokom ove nedelje održava se prva digitalna radionica za starije, koju pohađa 20 polaznika. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka U Eko televizije. Ostanite dalje uz program U Eka. Prijatno!